Specijalno. Za domaćicu jedna lepa pesma. Uvijek si mi govorila majko moja stara. Ne pevam je nešto posebno, ali potrudit ću se. I posle ono od Dragane i Kola. Zamolio bih te da puštali ovu pesmu. I Kapija. Za domaćicu sve sigurno. I
kolo za Fajrovac i Kapijan. Ti mene vidiš i ne čuješ.